skupštine opštine će biti dužne da u roku od 18 meseci donesu dva plana. To je opštinski prostorni plan i to je urbanistički plan naselja. 18. meseca one skupštine opštine koje nisu donele ova dva dokumenta, sledi im sankcija koja je slična sankcija na donošenje budžeta, a to je raspuštanje te skupštine opštine. One opštine koje nemaju para za izradu ovih dokumenata, ministarstvo će im pomoći i finansirati ili sufinansirati izradu ovih planova. Ne postoji ni jedan razlog da se ovi planovi ne izrade i da oni ne budu osnov za povećanje i poboljšanje efikasnosti naše administracije.